neugodnu tradiciju i negativni rezultat sa gostovanja. Žele pobedu i sva tri. Igor Petrović, 7 Đorđe Bićanin, 8 Andrić. Rezervni igrači, 12 Popovca, preko 9 opasnog Slobodana Stojkovića. Prati ga Vujović, dobro ubačena lopta, sa fudbalera u crvenim dresovima. I lopta prema golmanu Jovanoviću. Usamljen je Đuro. Evo Andrića, može 1 na 1 da krene. Namešta se na udarac i 1-0! Gol, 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 gol! Aleksa Andrić! 1-0 vode fudbaleri Trajala. Kako se nalazi 15 km od Leskovca, dobro ubačena lopta. Tu se i Milosavljević, ulazi u sredinu Luka Marković, udarac Bićanina, loš udarac, ali još jedan koji se ubacio iz drugog plana do Igora Petrovića, koji sjajno centrira, dobra prilika za budućnosti iz Popovca, ponovo Andrejić ima loptu, inače najopasniji fudbaler gostiju, uspeo da uputi loptu i tamo su iz ugla za gostujuću ekipu, nabačena lopta, slabo je to diva, neverovatno što je izveo Stojković, dobro ubačena lopta Stojkovića i za malo je zakasnio Milan Jovanović. Odlično ubačena lopta, dobra prilika, ovo je najbolja prilika bila za... Odlično ubačena lopta Lazarevića, još jedna prilika, ali nekontrolisan udarac Đuroviću. Bićanin, sjajna lopta za brzonogog Aleksu Andrića, kontranapad Trajala. 4 na 3, ali evo ga Đurović na povratnoj lopti, namešta se kakav lažnjak Andrića. Dobra prilika i špicom je pokušao da iznenadi. Gleda Trajkovića, odličan pokušaj Lazarevića, sprečava tamo Igor Petrović, situacija dobra za fudbalere budućnosti i biće. Centar šut, odličan skok Savića, makazicama. Kapiten Krstić još jednom glavom, ali siguran je golman Nenad Jovanović. Luka Marković, šta će uraditi Marković? Dobra šansa za Đurovića, velika prilika, Milosavljević i nema gola! Kakva šansa! Grob i Milosavljević. Aleksandrić, 70. minut utakmice i nema gola. Stojković, centar šut Stojkovića. Šansa je i kakva parola golmana Ivana Milanovića. Na vrućem gostovanju kod budućnosti u Popovcu, odlična prilika i nema gola. Još jedna šansa. Milosavljević, sjajan potez Milosavljevića, ide krupnim koracima napred Milosavljević. Šta će uraditi Milosavljević, namešta se na udarac, kakva prečka! Kakva bomba i kakva... Filip Gogić, odnosno ipak Luka Marković, namešta se na udarac i posljednja, čini mi se, šansa za budućnost u ovom meču da nešto više uradi, ali siguran je Vujović i ovog trenutka, kraj utakmice, veliki